Raiffeisen grupa je u Mostaru organizovala prijem za korporativne klijente s područja ove regije. Domaćini prijema bili su predstavnici banke, leasinga i investa. Prijem u Mostaru je zadnji od ukupno 6 druženja sa klijentima koje smo organizovali u godini u kojoj obilježavamo 25 godina stabilnog i uspješnog poslovanja na BH tržištu. Kratko smo predstavili poslovne rezultate banke, kao i ključne financijske podatke naših članica, leasinga i investa. Te sam iznimno ponosan što smo prethodnu godinu završili sa veoma dobrim poslovnim rezultatima. Ništa od ovoga ne bi bilo moguće bez naših cijenjenih klijenata. Druženjem sa klijentima u Mostaru, Raiffeisen banka je zaokružila ovogodišnje korporativne prijeme, koji su organizovani još i u Sarajevu, Zenici, Tuzli, Banja Luci i Bihaću.